U 37. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Razgovor sa članicom TK Magnet iz Knjaževca Sofijom Krstić povodom potpisivanja predugovora o sponzorstvu sa kompanijom Babola Srbija. Pregled nedelje domaći turnir. Austrijska teniserka srpskog porekla Tamara Kostić je osvojila titulu na zimskom prvenstvu Austrije do 14 godina. Pogledajte detalje Tamarinog meča na ETU 14 turniru Kungens Kana u Stockholmu. Pregled nedelje međunarodni turnir. Ja sad si potpisala sponzorski ugovor ovde sa Babolatom. Otkri mi koje reke si odabrala? Babolat Pure Strike. Aha. I ovaj, a ko ti je omiljeni teniser ili teniserka? Novak Đoković i Federer. A zašto? Zašto jedan, zašto drugi? Novak Đoković zbog kretanja, Federer zbog servisa. Aha. E sad, reci mi koji su ti bili najbolji rezultati u proteklih godinu dana? Pa, imala sam prvo mjesto u Dublu na internacionalnom turniru Začaru i prvo mjesto na gradskom turniru u Knjaževcu i dva treća mjesta na turniru druge kategorije u Knjaževcu, jedno prošle godine i jedno ovog mjeseca. Sad je bilo skoro isto tako, je tako, odlično. E sad, ovaj, da li si odlučila na kojim ćeš ETA turnirima da učestvuješ u letnjoj sezoni? Pa ove sezone bih trebalo da odigram nekoliko ETA turnira u Bugarskoj i Crnoj Gori. E sad, da podsjetimo naše čitaoce da si ti pobedila sa Nevenom Janošević, koja je isto članica Magneta, ali tako, da. U našem izboru za fotografiju godine, ovaj, to je slika iz Čačka sa ekipnog prvenstva i stvarno je fantastična, pa otkri mi da li ćete opet da igrate dublu? Pa i ove godine planiramo zajedno da igramo dublu na svim turnirima prve kategorije. Ovo će biti neka još lepša slikica, šta misliš? A, možda. Trudit ćemo se. Da. Važi srećno, ovaj, i da sa novim reketom postižeš još bolje uspehe. Hvala. Cvetković je pobednik Kupa Srbije do 14 godina u TK Stari Grad, drugi je Vuk Rađenović. Emilija Zdravković je osvojila isto takmičenje kod devojčica u TK Taš, drugo mesto je osvojila Jovana Grujić. Gala Ilić i Aleksa Mirković su pobednici Open Novog Sada do 12 godina u TA Elite. Iva Veljić i Aleksa Oparnica su osvojili drugo mesto. Mihajlo Topić je osvojio Open Beograda do 10 godina u TK Classics, finalista Andrej Marković. Luna Vujović je pobednica Open Beograda do 10 godina u TK Topako, druga je Anastasija Čolović. Dimitrije Zubac je osvojio Open Beograda do 18 godina u TK Banjica, a finalista je Aleksa Marđonović. Kineskinja Vanja Žang je pobednica Open Beograda do 18 godina u TK Haron, druga je Iva Šep. Konstantin Trajković je bio najbolji na Open Kovačice do 8 godina u TK Kovačica. Krsto Krivokapić i Luna Vujović su pobednici Opa Pančeva do 10 godina u TK Mladost. Drugoplasirani su Igor Perić i Zana Kunosić. Pobednici Opa Niša do 16 godina u TK Taš su Mija Ristić i Haralampije Toskić. Drugo mesto su osvojili Jovana Nikolić i Petar Marković. Thank you.
Jelena Sretenović je osvojila titulu na ETA U14 turniru Team Essonne u Parizu, pobedivši Čehinju Kristinu Tomajkovu. Sa Ruskinjom Bartašević Tijena je igrala u polufinalu dubla. Zoran Dudoški je igrao u polufinalu ETA U14 turnira Slovan Open u Bratislavi. Stefan Popović je osvojio svoju prvu ITF titulu u dublu na turniru u Limassol na Kipru sa Bugarinom Terzijevim. Fatme Drizović je igrala u polufinalu ITF turnira Kramfors u Švedskoj. Austrijska teniserka srpskog porekla Tamara Kostić osvojila titulu na državnom prvenstvu Austrije do 14 godina.